Nakon postavljanja prve dijagnoze raka po podnetom zahtevu osiguranika, obaveza osiguravača je da nakon mišljenja i procene lekara cenzora isplati deo ili celokupnu sumu osiguranja. Znači, obaveza osiguravača je da isplati 15% osigurane sume ukoliko se dijagnoza odnosi na neinvazivni rak, odnosno prva, da kažem, dijagnoza raka, i celokupnu sumu osiguranja ukoliko se dijagnoza odnosi na invazivni rak. Postoje četiri, da tako kažem, varijante. Znači, osiguranje se može ugovoriti na sumu od 500.000, milion, 3 miliona i 5 miliona dinara. Cena osiguranja zavisi od godina starosti i sume, ugovorene sume osiguranja. Znači, ne postoji ograničenje u godinama starosti za zaključenje. Što se tiče drugog lekarskog mišljenja, po podnetom zahtevu osiguranika za drugim lekarskim mišljenjem, kompanija MediGuide najpre pribavlja saglasnost osiguranika za korišćenje ličnih podataka, a nakon toga predlaže tri vodeća svetska medicinska centra sa izgrađenom reputacijom kada je u pitanju konkretna vrsta raka koja je dijagnostifikovana osiguraniku. Osiguranik sam bira jedan od ta tri medicinska centra od koga bi želeo da dobije to drugo lekarsko mišljenje. Zatim kompanija MediGuide kontaktira nadležnog lekara i nadležnu medicinsku ustanovu radi dobijanja zdravstvene dokumentacije koju prosleđuje izabranom svetskom medicinskom centru. I nakon tim multidisciplinarni tim lekara razmatra tu dokumentaciju i utvrđuje da li je dijagnoza, da li se slaže sa postavljenom dijagnozom ili ne, i preporučuje način lečenja. Naravno, nakon toga njihovo drugo lekarsko mišljenje koje su, znači, do koga su došli, se dostavlja kompaniji MediGuide, a ona prosleđuje to mišljenje osiguraniku. Naravno, to mišljenje nije obavezujuće za osiguranika da mora da se od tada leči po tom mišljenju, nego je to čisto stav tih, da kažem, eminentnih lekara o datoj dijagnozi.